Mreža za afirmaciju nevladinog sektora pozvala je ministra unutrašnjih poslova Raška Konjevića da bez odlaganja utvrdi ko je odgovoran za, kako su naveli, nezakonito postupanje pripadnika uprave policije u slučaju hapšenja zaposlenih u toj nevladinoj organizaciji. Iz MANS-a su Konjevića pozvali da u protivnom lično preuzme odgovornost za, kako su kazali, brutalno kršenje osnovnih ljudskih prava članova MANS-a. Izostanak reakcije policije na posljednjoj akciji koju je MANS organizovao ispred parlamenta u znak protesta protiv odluke skupštine i vlade da zbog kapa poveća stopu PDV-a pokazao je da je prethodno hapšenje bilo u potpunosti nezakonito i sprovedeno sa ciljem da se zastrašimo i obeshrabrimo, kaže se u otvorenom pismu koje je Konjeviću danas upućeno iz MANS-a. U to NVO smatraju da je nedopustivo da ministar unutrašnjih poslova već danima drži glavu u pjesku kada je taj slučaj u pitanju i da odbija da javno se suoči sa onim što je, kako su kazali sad već, i kod međunarodne zajednice izazvalo zabrinutost i sumnju u demokratske kapacitete državnih institucija da poštuju i štite od kršenja osnovnih ljudskih prava građana Crne Gore.